Portparolski centra Ravna planina Ana Radojković rekla je da će sistem za vještačko osnježavanje omogućiti nesmetano i kontinuirano osnježavanje tokom cijele sezone. Ljubitelji skijanja imaće priliku da uživaju u svim čarima koju pruža ovaj ski centar. Vještačko osnježavanje u ski centru Ravna planina već je nekoliko dana u funkciji. Niske temperature i nešto prirodnih padavina omogućile su da sa pripremama staze za skijanje počnemo i nešto ranije. Tako da prve skijaše na našoj stazi već možemo očekivati u subotu 1. decembra 2018. godine, kada će cijene karata biti umanjene za 50%, odnosno skijanje po akcijskim cijenama. U funkciji će biti i dnevno i noćno skijanje i ski lift kapaciteta 800 skijaša na sat. Ono što je bitno naglasiti da će ove godine skijašima biti na raspolaganju dodatna staza u dužini od 4,5 km, tako da ukupna dužina staza u jeku sezone biće oko 12,5 km. Ravna planina će i ove godine biti domaćin velikog skijaškog događaja FIS trka koje će okupiti takmičare iz cijelog svijeta. Između 10. i 15. decembra na stazi, centralnoj stazi ski centra održat će se i prva međunarodna FIS trka koja je jedna od prvih u međunarodnom skijaškom kalendaru. Na vrhu Ravne planine nalaze se dva vještačka jezera koja omogućavaju nesmetan rad topova za osnježavanje staza kada je to neophodno.